Odbornici Skupštine opštine Šamac na današnjoj sjednici donijeli su odluku o kreditnom zaduženju u iznosu od 2,5 miliona maraka na period od 10 godina, koje će biti iskorišćeno u kapitalne projekte na području Šamca. Proteklih godina stvorili smo ozbiljne finansijske preduslove da se možemo kreditno zadužiti, izjavio je načelnik opštine Đorđe Milićević, navodeći da posljednje tri godine opština posluje u suficitu, da su neporeski prihodi povećani 30%, što govori o jednom ozbiljnom i domaćinskom odnosu. Ne zadužujemo se za vraćanje dugova ili povećanje plata, zadužujemo se da riješimo određene infrastrukturne probleme koje imamo na području opštine Šamac. To je rezultat ovih pet godina funkcionisanja i rada opštinske uprave. Ako vam kažem da smo proteklih godina plaćali reprograme poreskoj upravi, elektrodistribuciji i da je to mjesečna rata iznosila oko 30.000 konvertibilnih maraka i da smo sve to izmirili i da sad po osnovu te rate možemo nositi mjesečnu ratu od nekih 30.000 konvertibilnih maraka. Milićević ističe da je ovo samo početak ulaganja u velike kapitalne projekte. Ovim projektima, kapitalnim projektima, mi želimo da riješimo određene infrastrukturne probleme na području opštine Šamac, za koje smo se u više navrata i više puta obraćali višim nivoima vlasti i podnosili zahtjeve za te projekte. Riječ je o potpunoj izgradnji i proširenju platoa ispred osnovne škole ovdje u mjesnoj zajednici Šamac sa izgradnjom saobraćajnice, parking mjesta, hortikulture, da jedan plato izgleda na mnogo ljepši način nego što je to sada i naravno iz bezbednostnih razloga, s obzirom da je u pitanju osnovna škola tu. Riječ je o dijelu pješačkih staza na području mjesne zajednice Obudovac, mjesne zajednice Tišina. Riječ je o asfaltiranju određenih ulica u povratničkim i izbjegličkim mjesnim zajednicama, Novo Selo, Lugovi i tako dalje. I ono što je posebno bitno, riječ je o još jednom infrastrukturnom projektu, a to je sanacija trotoara u ulici Cara Dušana. Na današnjoj sjednici Milićević je predložio da kroz rebalans budžeta tokom ove godine opština Šamac izdvoji jedan dio sredstava gazdinstvima koja su pogođena afričkom kugom svinja.